Uzvisivat ću te, Gospode, jer si me oteo i nisi dao neprijateljima mojim da mi se svete. Gospode, Bože moj, zavikah k tebi i iscelio si. Gospode, izveo si iz groba dušu moju i oživeo si me da ne siđem u grob. Pojte Gospodu sveci njegovi i slavite sveto ime njegovo. Gnev je njegov za trenuće oka, a do života milost njegova. Večerom dolazi plač, a jutrom radost. I ja rekoh u dobru svome, neću posrnuti dovek. Tišćaše, Gospode, te gora moja stajaše tvrdo. Ti odvrati lice svoje, a ja se smetoh. Tada tebe, Gospode, zazivah i Gospoda molih. Kakva je korist od krvi moje da siđem u grob? Hoće li te prah slaviti ili kazivati istinu tvoju? Čuj, Gospode, i smiluj se name. Gospode, budi mi pomoćnik. I ti promeni plač moj na radost, skide sa mene vreću i opasa me veselje. Zato će ti pevati slava moja i neće umuknuti. Gospode, Bože moj, doveka ću te hvaliti.